Ljubitelji futbola, sportski pozdrav sa gradskog stadiona u Subotici, meč 30. poslednje kola regularnog toka Super Lige Srbije između Spartak Žepčeve krvi i ekipe Radnika iz Surdulice. Susret ekipe iz gornjeg i donjeg dela tabele, meč koji mnogo više značajan za Spartaka kako bi održao tu petu poziciju pred start play-offa koji je na programu već narednog vikenda, tako da verujemo da će Plavi golubovi istrajati u svojim namerama i da će ovaj meč završiti pobedom, što bi bio kuriozitet jer bi to bila prva pobeda Spartaka protiv Radnika iz Surdulice u četiri do sada odigrana susreta. Spartak ima dva remija i dva poraza, od toga je poslednji onaj 5:1 krajem prošle godine u Surdulici nakon neočekivan i prilično bolan za Plave golubove. Veselinović se odlučio za sledeći sastav, naravno na golu je Ostojić, u odbrani su Kerkez i Ćalasan, levo Vukčević, desno je Aranđel Stojković, u sredini Jočić i Japanac Šimura, nešto ofanzivniji biće Čečerić, Đuričin i Mile Savković i naravno najistureniji Nemanja Nikolić. Sa druge strane Simo Krunić, šef struke Radnika, na golu je Vasiljević, upravo je lopta kod njega. Zatim 5 Ivanović, 7 Čubrilo, 10 Francis, 11 Radović, 13 Pavlović, 21 Žakula, 24 Vuk Mitošević, 25 Đorđević, 26 Tanasin, 27 Zlatanović. Što se tiče klupe za rezerve igrače, tu su kod Spartaka rezervni golman Lučić, Tekijaški, Torbica, Mativić, Glavče, Dunđerski i Čejku Djeng. Sa druge strane Lekić, Stojanović, Purović, Pejčić, Stefanović, Arizanović i Trajković. Glavni sudija meča, naravno, Lazar Lukić iz Beograda s pomoćnicima Đorđe Maksimovićem i Goranom Stanojevićem iz Inđije, odnosno Beograda. Četvrti sudija je Đorđe Maksimović, oprostite, a Srđan Milutinović iz Niša je pomoćni sudija. No, vratimo se dešavanju na terenu. Kerkez dobro interveniš u ovoj situaciji. Aut je za Surduličane. Kao što rekoh, Surduličani zaista uspešni u duelima sa Spartakom i jedna od retkih ekipa u Superligi Srbije koji ima pozitivan bilans sa Subotičanima, ali naravno to ništa ne znači za ovaj meč u kojem Subotičani ulaze kao favoriti. Spartak je peti na tabeli, 10 bodova više u odnosu na Radnik koji je deveti. Dakle, Radnik definitivno učesnik play-outa, ali su prebrinuli još ranije sve svoje brige, oni opstaju u ovoj ligi i naredne sezone gledat ćemo ponovo duele između ova dva kluba. Inače, u ovom terminu kojem se odigrao i ovo utakmica igraju se ostali mečevi. Zvezda dočekuje Zemun, Voždovac Čukarički, Javor Bačku, Mačva Mladost, Napredak, Radnički iz Niša će ukrstiti koplja, tačnije su ukrstili koplja Partizan Borac i Vojvodina Rad. Što se tabele tiče, Zvezda sa 76 bodova je prva, Partizan ima 64. Samo je pitanje oko trećeg mjesta da li će to biti Radnički ili Čukarički. Obe ekipe imaju po 50 bodova, dok Spartak i Voždovac sa po 46 bodova nalaze se na deobi petog mjesta i bitno je za Spartak ovdje da ostvari dobar rezultat zaista. Vraćamo se praćenju utakmice. Mitošević, odmah su ga stisli na sredini terena, pada Vuk Mitošević. Iskusni Mitošević, nekada član Novosadske Vojvodine, pored lopte. Lopte prema Francisu, dobro tamo reaguje Vukčević, izbacuje u aut. Aut je za goste. Nudi se Francis, ništa od toga. Sada se otvara Đorđević, lopta nazad. Pokušaj da se ona prebaci pred šesnaesterac Spartak osujećen. Čečerić se bori, ali ne uspeva da dođe do te lopte. Lopta ide nazad do golmana Vasiljevića koji je ispucava daleko u polje. Kerkez dobar u skoku. Šimura izdržao je ovaj duel. 2-3 faula nad Šimurom. Dobio je udarac u noge i zbog toga mu se Radović izvinjava. Prostite, to je bio onda Pavlović. Čečerić, Ćalasan, Šimura, malo loši prijem, ali uspeo se snađe Japanac.
startuje uspešno Marko Čubrilo. Izbacio loptu u aut. Centar šut, prebačena lopta, Pavlović u skoku, čisti Kerkez. Đuričin, odličan potez Đuričina, Đuričin u sprintu. I dalje Đuričin ka Savkoviću, Savković vodi Spartak! Vodi Spartak, Mile Savković, 1-0, 9. minut, bljesnula je kontra brzonoglih napadača Spartaka. Jedna mera za ekipu Spartak Dečko krvi, gore postoji igra sa brojem 23, Mile Savković. Savković 1-0, dakle u 9. minutu. U svoju prepoznatljivu formu koju je potvrdio i onim prijateljskom meču protiv Bačke iz Bačke Palanke pre desetak dana na ovom gradskom stadionu, gde je za samo 20 minuta postigao dva gola u meču koji je Spartak dobio 4-3. Dobar početak Subotičana, to je nešto čemu su se nadali i navijači koji su aplauzom pozdravili ovaj potez. Vukčević traži Savković, on dugom loptom, tačnije Nikolić, oprostite, intervenisao je tamo Ivanović koji sada ispucava loptu u polje. Vukčević je izbacio je u aut. Aut za goste, Žakula, Francis se lepo okreće, pored Jočića Francis ima priliku da centrira, to je čini Kerkez oprezan, ali samo kratko izbacuje do Đorđevića, Francis je u ofsajdu. Ostojić u skoku su bili Nikolić i Ivanović, Nikolić pravi prekršaj, pominje ga sudija Lazar Lukić, poziva ga, dobit će usmenu opomenu. Nemanja Nikolić, fantastičan napadač, zaista čovjek koji ima i tehniku i snagu i smisao za asistenciju i zna da se nađe u pravom mestu, pravo vreme. I dečko koji ako nastavi dobro da radi na sebi, mogao bi jednog dana i do dresa reprezentacije, što da ne, jer je reč o kompletnom napadaču. I mislim da je iskreno neko moje mišljenje da je on prerastao u našu Superligu. Vidjet ćemo šta ćemo u budućnost doneti. Navodno se Zvezda raspituje za njegove usluge, ali ne verujem da će se zadržavati u Srbiji posle ovako dobrih izdanja u Spartaku u ovoj sezoni. Napad gostiju. Radović sa loptom, samo na kratko, Čečerić ipak out za radnike Surdulice. Čubrilo, Radović pokušava da prođe pored Stojkovića koji mu lako oduzima loptu, ali potom i napucava Radovića. Šimura na kraju interveniše, Vuk Mitošević, Pavlović, Zlatanović, Čubrilo, greška Čubrila, Čečarić, pogrešio je Čečarić, tačnije Žakula, visoki dugonogi Žakula je osvijetio te njegov pas prema Đuričinu. Pavlović dijagonalom traži Francisa, beži Francis Vukčeviću već na prvom koraku, Vukčević ga obara, bit će prekršaj. Vasiljević traži Zlatanovića, Kerke skida tu loptu, Čečarić grudima spušta loptu na zemlju, okreće se Čečarić, osvaja 10-15 metara svojim sprintom i dalje Vojan Čečarić. Čečarić, malo jači for, sačekao ga je i zaustavio Tanasin, a onda Jočić pravi prekršaj nad bekom gostiju. Tanasin, Francis, ponovo je Francis zamenio poziciju sa Radovićem, vratio se na poziciju na kojoj je startovao meč i
našao se u ofsajdu sada. Pokušao Simo Krunić s ovim izmenom krilnih napadača da zbuni odbranu Spartaka, ali od 23 minuta ta ideja još uvijek ne daje rezultate. Praktično Zlatanović odsečen od igre, kao i Nikolica druge strane, ništa još nismo videli od centralnih napadača. Ali zato Spartakovi krilni su u 9. minutu napravili darmar u odbrani i postigli pogodak. Sada Radović u ofsajdu. Bune se gosti na ovu odluku, smatraju da je sve čisto, ali neumoljiv je Srđan Milutinović iz Niša, prvi pomoćnik Lazara Lukića. Jočić, Ćalasan, duga lopta napred prema Nikoliću preko. Iz pozadine vrebo tu loptu Šimuran, zaista je neumoran Japanac i nije čudo što je popularni Šime postao za kratko vreme ljubimac navijača Spartaka. Đuričin, okreće se Đuričin, sjajan lažnik, Đuričin, 2-0, Ognjen Đuričin! Asistencija pa pogodak u 24. minutu. Ognjen Đuričin nastavlja da rešeta superligaške mreže. Zimsko pojačanje iz treće lige Srbije, iz Bečeja. Ognjen Đuričin fantastično zaista završao ovu akciju. 2-0 vodi Spartak Žepčeva Krv protiv Radnika iz Surdulice. 2-0, dakle, 24. minut, Ognjen Đuričin. Odmah lopta ka Francisu, koji ne uspeva ovoga puta da nadmudri Vukčevića. Jočić, divno rešenje, Savković, staje Savković, možda je trebao da pruži loptu dalje, traži Čečerića, Čečerić hvata volej! Šteta. Divno igra Spartak u ovim momentima. To je Spartak kojeg smo navikli gledamo ove sezone. Brzo, tečno, efektno i atraktivno, lepo za oko. I sasvim zasluženo su u play-offu. Nadamo se svakako i Evropi. I imamo pravo da verujemo da možemo da stignemo do Evrope. Jer predviđeno je naravno da prva četiri kluba iz Srbije idu u evropske kupove. Međutim, sjetite se samo činjenice da ako u ta prva četiri bude i osvajač kupa, da čak i peti ide u Evropu. Tačnije, pored četiri kluba i osvajač kupa praktično ide u Evropu, pod uslovom da nije među tih prva četiri kluba, tako da još uvek šansu za Evropu vrebaju i Čukarički, i Mladost iz Lučana, i Mačva, pored Partizana, naravno, koji je siguran učesnik kako stvari stoje Lige Evrope, kvalifikacije za Ligu Evrope, jer je Zvezda prva. Ali recimo da realno Spartak može biti četvrti na kraju i dokopati se Evrope ako nastavi ovako dobro da igra, jer čini mi se da Radnički iz Niša polako posustaje i evo dok mi ovo pričamo on gubi u Kruševicu od napretka 1-0. Sjajan potez Đuričina, Čečerić, lep dribling Čečerića. A potom Stojković gubi loptu, Čubrilo mu oduzima prilika da gosti organizuju kontru, Zlatanović se ne snalazi.
Ćalasan. Čubrilo. Mitošević pa ponovo Čubrilo. Zbunio se Čubrilo, Đuričin na trenutak uzima loptu, ponovo Čubrilo. Mitošević, lep pas ka Tanasinu, Tanasin po zemlji, traži se Zlatanović. Prohujala je ta lopta kroz 16 terac Spartaka i završila u golautu. 29. minut, Spartak Zrečeva krv 2, Radnik 0. Savković i Đuričin. Strelci na gradskom stadionu. Čečarić u skoku, pa potom i Šimura. Lopta se odbija do Mitoševića, koji traže Zlatanovića, ali Kerkez dobro interveniše. Greška Kerkeza, nešto što se ne sme raditi, kratke lopte, ali zamenik kapitena Spartaka dobro interveniše, Čečarić. Uf, kako loš pas Čečarić, sad kad je bio sam kao duh, imao je svo vreme ovog sveta da uputi dobar pas, pogrešio je. Pavlović. Lopta nazad za Mitoševića, koji pokušava iz posljednje linije odbrane da organizuje napad svoje ekipe. Francis grudima spušta, ulazi u sredinu, dobro se Jočić zagradio, oduzeo mu loptu. Obara ga Francis. Slobodan udarac za Spartak. Ćalasan. Čečarić. Okreće se Čečarić, odigrava za Đuričina. Đuričin, lep pas ka Savkoviću. Savković grudima spušta loptu. Tama na nogu Tanasina, koji je izbacio aut. Brzo je išla lopta u ovoj akciji Spartaka, ali malo bolje prijem samo treba Savkoviću. Prema kojem opet ide lopta, ali ne dolazi. Mitošević ostavlja za Francisa. Francis u trku osvaja prostor i dalje Francis pokušava da pod navodnicima podvali tamo za Tanasina, bezuspešno. Čečarić divno za Stojkovića, Stojković ima prostora, ulazi u sredinu Aranđel Stojković, Stojković širi za Savkovića, Savković! Šteta! Sjajan napad Spartaka. 33. minut ističe, uskoro će početi 34. korner za goste. Đorđević je centrirao, šansa, gol, 2-1. 2-1. Strelac, ako se ne varam, Pavlović. Jočić, Šimura, vratio se strelac Pavlović na teren, Šimura, Jočić, traži se Savković ovom dugom loptom, sada bolji prijem Savkovića, Vukčević mu prolazi iz leđa, on se ipak odlučuje nazad za Jočića, Jočić menja stranu, Čečarić u skoku, spušta tu loptu, Pavlović ispred svog golmana iznosi tu loptu iz 16 terca, Čubrilo, lepa ideja, ali Zlatanović nije uspeo, Karadović da prosledi tu loptu, Stojković, Ćalasan pa Kerkez, dolazi Đuričin po tu loptu, ali odlučuje se Kerkez za Ćalasana, Ćalasan, Stojković, Čečarić, Stojković, Šimura. Čečarić se lepo okreće, odigrao za Šimuru, Šimura, centar šut, dobra intervencija Ivanovića, pa potom Pavlović, blokira ga Đuričin, bit će out.
Zlatanović foliran od strane Jočića. Čubrilo odmah napred prema Francisu. Oprezan Vukčević. Biće aut za goste. Tanasin nudi se tamo Đorđević. Okliva Tanasin na kraju, ipak dupli pas sa Đorđevićem. Greška Tanasina, Jočić samo na kratko je zakačio tu loptu. Mitošević, Čečarić, Šimura možda pod prekršajem. Kako lopta čudno pala. Nešto što se ne viđe svaki dan. Stojković. Stojković je sada foliran u ovoj situaciji, ali ništa, sudija nije svirao. Čečević, Stojković pa nazad za Ćalasana. Kerkez, Jočić, Ćalasan. Čečarić pogađa Nikolić u leđa Čečarića, odnosi Zlatanović tu loptu. Đorđević, Zlatanović ka Francisu koji ofsajdu. Nastavlja se dakle meč, minut još igra se u sudijskoj nadoknadi, bit će sve ok sa Stojkovićem koji sa bolnom grimasom ipak ulazi u igru. Ali svakako ide sada pauza pa ćemo biti pruženo adekvatnu pomoć. Lopta ka Kerkezu koji je skida glavom. Šimura, lopta nazad. Nešto što je nepopularno u futbolu. Vukčević pa Šimura. Savković ne uspeva da je prihvati da brzo izvede taj aut. Šimura samo kratko ima tu loptu u svom posjedu. Pravi prekršaj sada nad Ivanovićem. I ovoga trenutka Lazar Lukić svira kraj prvog poluvremena. Tri gola, dva u mreži Surdulića, jedan u mreži Spartaka. Imali smo priliku da vidimo dakle zaista dinamičnu igru u prvom poluvremenu. Nadamo se isto ovako dobroj igri i u nastavku. Početak drugog poluvremena, utakmica između Spartaka Ževčeve krvi i Radnika iz Surdulice. Već na startu drugog poluvremena dve izmene koje će malo dovesti i do tumbanja u ekipi Spartaka. Naime, Nikolić i Jočić su ostali u stočionici, a u nastavku Dieng i Glavčić će gledati da sprovedu sve zamisli koje im je zadao Veselinović. To praktično znači da Čečarić će biti sada najistureniji, a Dieng će zauzeti njegovu poziciju na desnoj strani. Đuričin će biti iza Čečarića, levo će biti Savković, a naravno Glavčić u sredini zajedno sa Šimurom, sa primarnim zadatkom organizacijom igre, ali i kvarenje igre gostiju. Vidjet ćemo šta će doneti ove izmene Spartaku koji je praktično zona 2 gola što je postigao, još jednu, dve dobre šanse što je imao, sve vreme nekako bio u podređenom položaju jer su gosti ti koji su držali loptu u svojim nogama i diktirali tempo. Prva je akcija Dienga. Dieng pametno za Đuričina koji samo prebacuje loptu, ali ne uspeva ona da dođe do Savkovića. Potom su gosti pokušali nešto brzo da organizuju, ali naravno nije tu bilo opasnosti i bilo to prilično brzo opleto. Vukčević. Sada može očekivati možda više loptu po zemlji, jer Čečarić je doduše dobar u skoku, ali par dobrih tehničara ima Spartak na terenu. Tu su pre svega Đuričin, Savković, Glavčić isto sjajan tehničar, ali naravno i Dieng. Tako da možemo očekivati više pas igre. Vidjet ćemo zašto se
odlučio i koliko će pre svega to dopustiti fudbaleri Radnike Surdulice. Odmah pokušavaju gosti loptom ka Francisu da osvoje veći deo terena i da praktično ugroze Ostojića, ali bez uspeha. I te gol što su dali, dali su iz prekida. Neshvatljivo po meni, lopta prošla po kroz šumu igrača, po petercu i došla do kapitena Pavlovića koji je imao lak zadatak da zatrese mrežu. Đuričin je napucao praktično Mitoševiću ruku. Prekid brzo izveden. Odmah gosti oduzimaju loptu. Đorđević na pamet upućen pas. Kerkez. Vukčević ulazi u sredinu. Beži mu lopta. Ostalje prostor iza njega, ali greše i gosti. Kerkez mi možda čak i boljih rešenja u ovoj situaciji. Ponovo greše gosti. Oputa Šimura uzima loptu Đorđeviću. Prosleđuje za Stojkovića. Stojković Dieng propušta tu loptu. Ona odlazi u aut. Dieng, Stojković. Preambiciozno za Dienga, koji ide i Usain Bolt ne bi stigao ovu loptu. 49. minut, odnosno 4. minut nastavka, 2-1 i dalje. Radović, lepo Radović kontroliše loptu, ali ga je sačekao Ćalasan. Međutim, ponovo Radović dolazi u posete lopte. Vukčević previše opušten za malo to da mu se osveti. Sada lep potez, ponovo još jedan lep potez. Izlomio je Francisa. Pokušat ću da mu izgovorim prezime Kjeremea, ali ću se držati ipak Francisa jer je lakše. Ne treba komplikovati. Evo, menja se vreme u Subotici. Naglo zahlađenje. Bila je najavljena kiša i kako stvari stoje, pašće. No, spio Spartak ništa više izvuče iz ovog napada. Žakula Karadoviću neprecizno, dosta nepreciznih pasova na startu drugog poluvremena. Isecana igra. Đuričin ka Diengu. Dieng dobio je vazdušni duel, ali lopta dolazi do Mitoševića koji ostavlja za Žakulu. Žakula, prostite, ovo je bio Čubrilo. Radović gubi loptu. Dieng kroz noge Žakuli, ponovo Dieng, ali Đuričin kasni na nju. Ivanović, Glavčić mu ulazi u blok. Ivanović se okreće. Đorđević lepo za Tanasidna. Glavčić, greška Glavčića, predaje lopte Tanasin, izlomio je Šimuru. Tanasin, Radović, odlično blok mu ulazi. Stojković, Dieng, ponovo greška Glavčića, dva puta loše reaguje Glavčić, pa potom staje, što ne treba nikako da radi. Potom Ćalasan ruši Radovića, slobodan udarac za Radnik iz Surdulice. Mnogo neozbiljnosti u igri Spartak u ovim momentima. Olako dve prepuštene lopte igračima Radnika i evo možda prilike da se gosti po navodnicima počaste na račun tih grešaka. Slobodan udarac, do duše ima tu 28, 9, možda čak i 30 metara od gola golmana Ostojića. Namestio jedan igrač tu loptu. Rekao bi da je u pitanju Zlatanović. Šut, pravo, živi zid. Ćalasan dobro to čisti. Jeste Zlatanović uputio te udarac. Dobro sam procenio. Vasiljević pod pritiskom ispucava daleko napred. Kerkez u skoku nadvisio je Zlatanovića, ali pokupio tu loptu Tanasin. Iza leđa pokušava da
proturi tu loptu, ali osjeća to Kerkez, Glavčić je lepo za Savkovića, Savković prolazi pored Ivanovića, a potom ovaj pas koji nikako nije trebao, srećom tu je Šimura, sada Stojković, Stojković, očajan centar šut, klizav je teren. Vidjeli ste kako se kližu fudbaleri. Takav utisak imam. Iako kiša u Subotici nema od subote, kada je... Ali pada, da, pada, evo. Imam priliku da... To sad vidim pod reflektorima, zahvaljujući asistenciji novog kolege Vuka Kovačevića, hvala Vuče. Živ bio. Prekršaj nad Zlatanovićem. Eto, i to smo odgonetnuli prosto ovde u ovim reporterskim boksovima. Nemamo jasnu sliku šta se dešava dole na terenu, da li pada kiša ili ne. Jer se ne vidi baš najbolje. Ivanović panično greška kostiju, lopte ka Čečeriću, spušta lepo za Savkovića, Savković ka Čečeriću, Čečerić, dobar dribling Čečerić, dribling viška, zaleće se Glavčić, zaustavlja Tanasina, aplauz za Čečerića, šteta, imam utisak da se Čečerić nije najbolje namestio na šut, pa je želeo još jednim driblingom da poboljša sebi situaciju. Prati dobro Šimura Zlatanovića. Lopta na kraju ka Francisu, lako je gubi Francis, ali ispravlja svoju grešku. Kerkez visoko nebo pod oblake. Vukčević i Francis, prekršaj. Pa trudit ću se ispravo da kažem ganjanina. Ili futbolera iz Gane. To je lakša opcija, definitivno. Ćalasan. Sada se Dijeng okriće. Odigrava za Glavčića. Glavčić ka Savkoviću. Savković ne uspeva da prihvati tu loptu. Žakula. Dijagonala ka Francisu. Izuzetno neprecizna. To je bio pokušaj praktično u dijagonali, ali previše je tu bilo efeja. Ta lopta je praktično odneta ka 16-jericu Spartaka. Gubi loptu Đuričin na sredini terena. Mitošević, Đorđević, Francis. Centar šut Francisa na drugu stativu, gde je Radović, spušta za Zlatanovića. Zlatanović, Zlatanović, Dijenga sprečava u nameri. Lepo Glavčić ka Savkoviću, Ivanović je tu, Ivanović greši, šansa za Spartak, Čečić gol! 3-1, greška odbrane Radnika, Bojan Čečerić to koristi. 56. minut, oprostite. Materializovali su na najbolji način plavi golubovi ovu grešku odbrane gostiju. Početnička greška, ako se ne varam, kapitena Radovića. Čečerić to pretvara u pogodak. Mitošević, Žakula, pa potom Ivanović traži dugim pasom Francisa koji u trku ruši Vukčevića. Kiša lije kao iz kabla, a golovi padaju ko na traci. Malo pesnički da se izrazim, u kako nas je sad buba napala. O, neka NATO buba. Kerkez. U, evo greške Kerkeza. Ali se snalazi Ostojić.
a potom Kerkez. Čečerić sjajno prebacuje iz prve, Glavčić ka Savkoviću, Tanasin, pa golman Vasiljević, Šimura, Glavčić. Divan, divno, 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 zaista Glavčić reaguje, spašava tu loptu. Sada lopta ka Dijengu, ali bliži njoj Pavlović. Čubrilo, samo do Ćalasana, potom Aranđel Stojković, nudi se Šimura, dobio loptu, traže gosti aut, nema ništa od toga. Đuričin, tačni Savković, prostite. Glavčić, Vukčević, Glavčić. Greška Glavčića, neoprezan je bio Francis, uzimo loptu, Francis blokira njegov udarac. Biće korner. Centar šut, Čečerić samo na trenutak pokušao je Makazica Maradović, ali bezuspešno. Čečerić pokušao da otvori kontru, fauliran. Pokazuje Ivanović da je gradio loptu praktično, da je bio bolje pozicije Čečerića, ali neumoljiv je sudija Lukić u svojoj odluci. Kakav sada faul nad Čečerićem, ali puštena prednost. Greše gosti, ja bih rekao da je ovo bio faul. Stradao je tu i kapiten Pavlović, to je više bio sudar onda, meni se u primah učinio da je tu bio prekršaj, ali to je više bio sudar. Novi prekid, bit će svoj red s kapitenom Pavlovićem, kao i sa Čečarićem, čvrsti su to momci. Vraćena lopta u korist, tačnije u posjed Spartaka, oprostite, Đuričin, Ćalasan, Šimura, Kerkez, pa potom Šimura, Glavčić, Ćalasan, Stojković, Ćalasan, Šimura mu prilazi, traži loptu, odlučuje se za Čečarića. Čečarić gubi loptu, Mitošević odmah iz prve. Na pamet. Do Ćalasana. Kerkez. Glavčić ka Savkoviću, ponovo neprecizno, Tanasin. Priključuje se Žakula, odigrava lepo za Francisa, ovaj iz prve, pametno ka Đorđeviću, Đorđević, uff. Čini mi se da je loptu krznula i prečku. Opasan napad Radnika. Stojković, Đuričin ka Dijengu, ne dolazi lopta do Senegalca, malo lopti ka Senegalcu. Čečerić, sada Dijeng, brzi Dijeng, lepo za Đuričina, Đuričin greši, treba je nastaviti kretnju ovako. Prođe ova prilika i više se neće vratiti. Francis, dobar start Vukčevića,
Glavčić, Stojković, Aranđa Stojković, nudi mu se Francis, on se odlučuje, oprostite, Dieng odlučuje se za Čečarića koji greši on driblingu, a potom pravi prekršaj. Ako ostanu ovi rezultati koji su trenutno aktuelni, Spartak definitivno osvaja tu petu poziciju i kada se budu delili bodovi imaće, ako se ne vjerujem, samo bod manje od Radničkog i od Čukaričkog. Trenutno je po ovim rezultatima 51-51, a 49. Dakle, i Radnički i Čukarički imaju po 51 boda, Spartak 49. Nima šta će uraditi Radović od svega, blokiran, potom ga Dieng lako zustavlja, odnosi loptu Stojković, lepo ka Savkoviću koji se izvukao iz ofsajda. Savković gleda raspored svojih saigrača ka Diengu koji propušta ka Đuričinu, Đuričin. Lepa ideja, ali nisu se razumeli Đuričin i Dieng. Francis. Dosta lopti je išlo na Francisa na desnu stranu. U jednom momentu u prvom poluvremenu promenio poziciju sa Radovićem, ali vrlo brzo je Krunić odustao od te ideje. Divna lopta na stranu. Čubrilo centar, šut na Francisa. Kerkez dobro postavljen, gospodari. Izbacuje loptu u korner. Četvrti korner, ako se ne veram, za goste. Spartak, zanimljivo, nije izveo još ni jedan. Od četiri šuta u okvir gola, Spartak je realizovao tri. 75% procenta, znači 75% uspešnosti realizacije Spartaka za sada u ovom meču. Ponovo prilika za goste nakon kornera. Novi korner, peti. Ovoga puta dobro interveniše Spartak. Međuvremenu prekršaj za Golubove, izveden već. Glavčić, Vukčević, pa ponovo Glavčić. Dieng je zamenio stranu sada sa Savkovićem, Čejku, Dieng, odlično prolazi Dieng, Dieng, napada Ivanovića, Dieng, izgubio je malo korak, pada Dieng, prekršaj, slobodan udarac za Spartak. Možda se više i okliznuo, po meni više se Dieng tu okliznuo i izgubio ravnotežu nego što ga je Ivanović faulirao praktično tim dodirom, tim kontaktom, ali verovat ćemo na reč sudi. Dobra situacija za Spartak, praktično skraćeni korner, s tim što je lopta jedno 2 metra vamo u terenu. To je prilika i za oštar centar šut, ali možda i za direktan udarac na gol. Međutim, Glavčić će izvesti taj slobodan udarac, on je levak. Tako da očekujemo centar šut. Možda je bila bolja pozicija za dešnjaka, jer bi on mogao i direktno da šutira. Ajmo što može Spartak. Glavčić ka Čečariću, tačni Dieng tamo, Čečarić je pravi faul. Čečarić je napravio faul, Dieng je dobro skočio, spustio loptu ka, ako se ne vjeram, Šimuri, ali ova akcija Spartaka prekinuta zbog faula. Koliko je Radnik kontrolisao sredinu terena u prvom, toliko u drugom, ne baš dosta, dosta nepreciznih pasova i dosta grešaka u organizaciji igre,
ovo je treći ili četvrti pas na levu stranu napada neprecizno ka Radoviću, koji se praktično nije video u drugom poluvremenu. Spartak je zvratio istom merom, ruku na srce, ni domaći ne igraju ništa bolje, ali imaju aktualni rezultat, 3-1 je. Iskoristili su tu grešku gostiju. Vasiljević opozvao je akciju kratkog dodavanja za svoje štopera, ispustaće loptu napred, pomerila se linija 40 metara od gola. Klavčić pravo na nogu Čečeriću, koji se okreće, još uvijek se ne oslobađa lopte. Čečerić sada je zastao. Stojković u nedostatku boljih rešenja, naravno lopta uvijek ide nazad. Kerkez sprema Simo Krunić novu izmenu, Milan Purović će u igru, nešto kasnije u njemu. Glavčić priključuje se Stojković u napadu, ostaje za Glavčića, Glavčić ima leđa, divan potez Glavčića, pokušava da podvali za Dijenga, bit će out. Milan Purović i Bratislav Pejčić će u igru. Purović, koji je prošlu sezonu igrao za Spartak, nekadašnji napadač Zvezde, ulazi umesto Radovića, koji, za kojeg sam malo pre rekao da je praktično nevidljiv u drugom poluvremenu. A Pejčić će umesto Žakule na teren. Izvršena je dakle dvostruka izmjena, Purović će u vrh napada, sada će Zlatanović na levu stranu, lopta ka Dijengu, Dijeng, brzi Dijeng, ostavlja loptu u terenu, ali videli ste kako se sve to završilo. Tanasin, Mitošević traži dugom loptom Francisa, hvata to Ostojić. Stojković, Dijeng izdržao ovaj nalet, ali se previše vratio nazad. Đuričin lepo se Savković okreće, Đuričin ponovo, Stojković, Savković ka Dijengu, Dijeng, Đuričin. Lopta za Kjerke, za Kjerke se malo spetlja u momentu. Glavčić, Đuričin, lako mu Zlatanović uzima loptu. Zlatanović, previše su igrali fudbaleri Sparte u ovoj situaciji. Francis, oštro brani Ostojić, interveniše Stojković. Povredio se golman Spartaka u ovoj situaciji, nekoga je zakačio, odmah uleće lekarska ekipa, nadamo se da je sve u redu sa Ostojićem. A Dunđerski se sprema da uđe u igru. Međuvremenu prekršaj na sredini terena koris Spartaka. Đuričin, Savković, Vukčević, dobro prolazi Vukčević i dalje Vukčević, pokušaj novog lažnjaka, osujećen, lepo ovo rešava sa brojem 26 Tanasin.
pod pritiskom gosti nekako za sada iznose loptu, prekršaj je Glavčića nad Mitoševićem. 89. ističe i upravo ulazimo u 90. minut. Vidjet ćemo koliko će biti još produžen ovaj meč. Lopta ka Puroviću koji je u ofsajdu. Ofsajd Purovića. Četvrti sudija Maksimović čeka znak koliko da produži ovaj meč. Čini mi se da će biti 3 minuta. Sve tri izmene su izvršili jedan drugi trener, plus ne povrede, kratke pauze. Mislim da će biti realno 3 minuta produžena igra, jer 90. minut ističe. Ivanović daleko napred, traže svoje napadače, pronašao je Stefanovića. Stefanović, još 180 sekundi će se igrati. Spuštena lopta, prilika, kako očajna reakcija Pečića. Pečić početnički reaguje. Lopta napred ka Čečariću, dolazi Glavčić u posete lopte, ali je samo prebacio ka Vasiljeviću. Možemo da lagano već svodimo račune. Spartak, pa prilično zasluženo došao do ove pobede. Meč koji je, meni ovako ostaje utisak jednog kvalitetnog, superligaškog, obe ekipe su od starta meča znali šta žele, a samo vidimo ovaj pokušaj, izuzetno loše to čini Čubrilo. Obe ekipe su od starta znali šta žele, a u tim željama Spartak definitivno pravi bolje korake, koristi maksimalno svoj individualni kvalitet i bodove ostavlja na svom stadionu. Biće to nova pobeda Spartaka i ono što predstoji izabranicima Aleksandra Veselinovića jeste borba za Evropu, jer bukvalno biće samo bod razlike između njih, Radničkog iz Niša i Čukaričkog. I u direktnim duelima u play-offu s ove dve ekipe, naravno i sa Napretkom i Vojvodinom i Voždovcem, Spartak će rešiti svoju ovo sezonsku sudbinu, a sam plasman u play-off je izuzetno, izuzetno lep uspeh, uspeh vredan pažnje, s obzirom da je ovo prva sezona pod vodstvom Veselinovića. Ova ekipa zaista odigrala fantastično ovih 30 kola i zasluženo se nalazi tu gde jeste. Možda su mogli više, ali nećemo se osvrtati unazad, gledat ćemo samo u budućnost. Čečarić, Dieng, Dunđerski, centar šut, Čubrilo. Pokušavaju gosti za kranje što više da učine. Kerkez pravi faul i to bi bilo sve. Kraj, pobjeda Spartaka 3:1. Sve ste bili, dragi gledalci, nadam se da ste uživali. Moje ime je Bojan Nikolić, za kamerom i tonom Radoljub Miloradović Roki. Veliki pozdrav sportske redakcije Radio Televizije Subotica. Svako dobro.